أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: Na prošloj hudbi sam govorio o ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu, o pobunjenicima i o trudu Hazreti Alije radijallahu anhu u vezi ovoga. Hazreti Muslim Maud u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu spominje vrlo važnu stvar u vezi ovog događaja. Kao što ste i vi slični ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, želim da pokažem kako su njegovi ashabi demonstrirali u tom vremenu tu situaciju i koji su bili razlozi ovog razilaženja. Zato dobro zapamtite i budite oni koji će da poduče one koji će se pridružiti zajednici u budućnosti, to jeste da trebamo da damo njima ispravan moralni trening i religijsku edukaciju. Pobuna koja je izbila u vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu nije to izbilo od ashaba. Oni koji govore da su to ashabi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem započeli, to oni griješe. Nema sumnje da su mnogi ashabi stajali na drugoj strani od Hazreti Alija radijallahu anhu i mnogi su stajali protiv Muavije. Kako god ja govorim da ashabi nisu bili razlog tome. To su bili oni koji su se pridružili islamu poslije i oni nisu bili blagoslovljeni da vide primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti su ikad sjedili u njegovom društvu. I ja vama ukazujem pažnju na ovo da bi se zaštitili razdora u zajednici i pobuna, a to jeste dođite često u Kadijan. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori, on je u stvari tad bio u Kadijanu, tako da vaša vjera bude oživljena i povećate svoju vjeru u Allaha. Drugim riječima, da ostanu povezani sa centrom i hilafetom. Kad je vaša vjera čvrsta, onda ćete također dobiti i ispravan moralni trening. Na današnjici Allah nas je blagoslovio sa MTA. Širom svijeta možete da gledate hudbe i mnoge druge programe koji se emituju na MTA. Zato je vrlo važno za vaš moralni trening da osim što izučavate knjige obećanog Mesija alejhi salama, trebate da gledate MTA redovno. I također trebate da posebno trebate da gledate hudbe na MTA. Da je vaša veza sa hilafetom bude jaka i da jednostavno se povećava. Što se tiče borbe kod Kamile, u hadisma se spominje da je ova borba bila između Hazreti Alije radijallahu anhu i Hazreti Ajše radijallahu anha.
U 36. godini posle migracije Hazreti Talha i Hazreti Zubeir su bili na strani Hazreti Ajše. Hazreti Ajša radijallahu anha je jahala tada na kameli i zbog toga se borba zove borba kod deve. Hazreti Ajša radijallahu anha je otputovala u Meku da obavi hadž i tu je ona saznala u vezi smrti Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kad je završila umru, krenula je nazad u Medinu na putu u mjestu Srf Ubej Abi Selma ju je informisao da je Hazreti Osman da je ubijen i da je Hazreti Ali izabran za halifu i da se mnogi nemir pojavio, to jest u Medini. Hazreti Ajša se vratila nazad u Meku da prikupi ljude i to je značilo, željela je da zaustavi taj nered i da se osveti za smrt halife Osmana radijallahu anhu. Mnogi ljudi su se pridružili Hazreti Zubeiru, Hazreti Talhi i Hazreti Ajša i oni su krenuli prema Basri. Kad je dobio ove vijesti, Hazreti Ali radijallahu anhu je također krenuo prema Basri. Kad je stigla u Basru, Hazreti Ajša je pozvala te ljude da joj se pridruže i mnogi su se pridružili. Kako god, jedna grupa je se pridružila Hazreti Aliju. U toku ovog vremena ove grupe su se sudarile, počele ratovati i kada su postavili kampove Hazreti Ali i Hazreti Ajša, oni su pregovarali i sporazum je donesen da bude primirje. Kako god, u toku noći ovi ljudi koji su bili odgovorni za smrt Hazreti Osmana radijallahu anhu, a oni su kao bili se pridružili Hazreti Aliju radijallahu anhu, su napali armiju Hazreti Ajše i ovo je znači bio uzrok te borbe, početka te borbe. Hazreti Ajša je jahala na kameli. Jedan po jedan ashab je držao njenu kamelu, ali također su bili ubijani. Hazreti Ali je shvatio da dok god Hazreti Ajša bude na toj kameli, da rat se neće zaustaviti i naredio je nekim svojim vojnicima da nekako tu kamelu ubiju i da je to jedini način da se zaustavi taj rat. I onda je jedna osoba ranila kamelu u nogu, ta je kamela pala, spustila se na zemlju i onda se vojska od Hazreti Alija okružila tu kamelu. Kad je kamela pala, svi ti koji su bili na strani Hazreti Ajše su se razbježali. Onda je Hazreti Ali rekao, kogo se vrati u svoje kuće i zatvori vrata, bit će spašen. Niti će ko biti kažnjen, niti će biti njihova imovina uzeta za ratni plijen, ni ništa. I armija Hazreti Alija je ispoštovala ovo naređenje, ali tada je Hazreti Talha i Zubeir radijallahu anhu, oni su poginuli. Ibn Asir je ovo historijski zapisao. Hazreti Halifetul Mesih II radijallahu anhu u vezi ovoga govori: grupa onih koji su ubili ili bili sudjelovali u ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu su otišli kod Hazreti Ajše radijallahu anha i rekli su joj da oni traže da koji god to uradio bude kažnjen. I tako je Hazreti Ajša najavila džihad koji su oni tražili. Hazreti Talha i Hazreti Zubeir radijallahu anhu su joj se pridružili. Onda je
borba ispala između Hazreti Alija radijallahu anhu i protiv Hazreti Zubeira, Talhe radijallahu anhu i Hazreti Ajše radijallahu anha. Ova borba je poznata kao Džange Džamal. Na početku ove borbe, kada su čuli riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovog predskazanja, to jeste riječi predskazanja koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Hazreti Zubeir radijallahu anhu se odvojio i zakleo se da on se neće boriti protiv Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Zubeir je prihvatio da je on bio pogriješio, znači tad. Slično Hazreti Talha je također dao bejat, zakletvu Hazreti Aliju prije nego što će umrijeti. Ja sam o ovome spominjao u prošloj hudbi također, zato što je spomenuto u hadisu kada je Hazreti Talha ležao ranjen i što se kaže udisao zadnje momente, Hazreti Talha je upitao nekog vojnika koji je prošao kome on pripada i on je rekao Hazreti Alijevoj armiji. Hazreti Talha je uzeo njegovu ruku i rekao tvoja je ruka Alijeva i ja dajem zakletvu Hazreti Aliju ponovo kroz tvoju ruku, kao preko tvoje ruke dajem ponovo zakletvu Hazreti Aliju. I ovdje na Džange Džamal u ovoj bici to se sve razriješilo, ali dalje je ostao problem sa Muavijom i zbog toga se desila borba sa Fin. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu dalje govori, ubice Hazreti Osmana su se raširile u mnoge regione i da bi se oni sačuvali od ovoga što su radili, oni su tu krivicu prebacivali na razne ljude. Kada su vidjeli da je Hazreti Ali uzimao bejat, to jest zakletvu od muslimana, i to im je bilo odličan trenutak da sve svale na Hazreti Alija radijallahu anhu. Istina je da neki koji su bili u okružju Hazreti Alija radijallahu anhu su bili isti ljudi koji su učestvovali u ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu. I ovo im je dalo priliku da oni mogu da lažu protiv Hazreti Alija radijallahu anhu. Slično i grupa koja je otišla kod Hazreti Ajše u Meku i tražila da ona započne džihad, taj rat, je bila isto dio ljudi koji su učestvovali u ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu. Tada je Hazreti Ajša pozvala ashabe i pitala ih da joj pomognu u vezi ovoga. Hazreti Talha i Zubeir su dali bejat, zakletvu Hazreti Aliju, ali pod uslovom da on u što manjem roku ili što prije nađe i da kaznu onima koji su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. Njihovo brzo, interpretacija riječi brzo je se razlikovalo od Hazreti Alijove, jer prema viđenju Hazreti Alija to da je uradio brzo jednostavno u toj situaciji nije bilo u redu. On je prvo htio da sve muslimanske zemlje se ujedine prvo i onda da se pobrine za ubice Hazreti Osmana radijallahu anhu. Jer čuvanje vjere islama i jedinstva je bilo prioritet. Uopšte nije bilo neki problema da se to odloži. Također imali su velike polemisanje ko je to uradio. Ljudi koji su prvi došli i savjetovali Hazreti Alija da on mora nešto da poduzme da se ne bi islam raspao i to jedinstvo. Naravna stvar da su oni bili ti na koji će on zadnje da posumlja, ali drugi ljudi su jednostavno sumnjali na tu grupu ljudi. Hazreti Ali nije sumnjao u njih. I zato zbog ovakvog načina od Hazreti Alija radijallahu anhu, Talha i Zubeir radijallahu anhu, oni su mislili da je Hazreti Ali kao pogazio svoju riječ, da će da
istjera pravdu i oni su dali zakletvu sa nekim tim uvjetom, a kao da Hazreti Ali to nije ispunio. I onda prema šerijetu oni su kao pomislili da njihov bejat jednostavno nije važan. Kad su čuli da Hazreti Ajša prikuplja vojsku, oni su se njoj pridružili i otišli su u Basru. Guverner Basre je pokušao da zaustavi te ljude da se njima pridruže. Kako god kad su saznali da Hazreti Talha i Zubeir su se pridružili ovoj armiji, onda su i oni. Kad je Hazreti Ali dobio ove vijesti, on se je pripremio s armijom i krenuo u Basru. Kad je stigao u Basru, Hazreti Ali radijallahu anhu je poslao čovjeka Hazreti Ajši radijallahu anha i Zubeiru i Talhi radijallahu anhu. Prvo je poslao ga kod Hazreti Ajše radijallahu anha i upitao je koji je njen razlog dolaska tu. Ona je rekla da jedino želi reformaciju. Onda je pozvao Talhu i Zubeira i upitao da li su i oni došli radi istog razloga kao reformacija i oni su rekli da. Onda ova osoba je rekla ako želite reformaciju, onda ovo nije način na koji ćete to postići. Ovako ćete samo da postignete nemir. Trenutno stanje je ako ubijete jednu osobu, 1000 drugih će da živote. I ovo će da podigne još više ljudi protiv vas. I zato trenutno najbolja reformacija je da se svi ujedine i onda da okrenemo pažnju prema onima da ih kaznimo koji su zli. Trenutno u kakvo je stanje da bilo ko se kazni samo će podići još više nemire. Prvo autoritet treba da se postigne i onda će to poslije toga da se kazna izriče. Onda su oni rekli ako je ovo što Hazreti Ali nalaže, mi smo spremni da se s njim sastanemo. Ova osoba se je vratila Hazreti Ali i rekao mu je sve. I onda su se dogovorili da jednostavno rat ne treba da izbije zbog ovoga i da je najbolje da se pomire. Kad je ovo čuo Abdullah bin Sabah, koji je bio grupa ljudi ili kao on je to u grupi ljudi koji su ubili Hazreti Osmana, postali su vrlo zabrinuti i oni su se u tajnosti sastali i poslije toga oni su se dogovorili da ako se muslimani ujedinje, to će biti vrlo loše po njih, jer oni su znali dok god se muslimani budu svađali jedni ili borili jedni između drugih, da kazna za one koji su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu neće nikad izaći na vidjelo. I onda rekli su po bilo koju cijenu ne mogu da dozvole da se ovo pomirenje desi. I onda je tu došao i Hazreti Ali i dan poslije njegovog dolaska sastao se sa Hazreti Zubeirom. U toku tog sastanka Hazreti Ali je rekao ti si zaista pripremio armiju da se bori protiv mene, ali da li si spremio također i opravdanje koje ćeš dati svom gospodaru? Zašto ste vi toliko spremni da uništite islam svojim rukama, koji ste nekada vi služili stavljajući svoje živote u opasnost? Zar ja nisam tvoj brat? Zašto je prije proljevanje krvi svoj braće bilo zabranjeno, a sada je dozvoljeno? To bi shvatio da je novo naređenje doneseno u vezi toga, ali pošto to nije, zašto si ti onda u mojoj opoziciji? Hazreti Talha je bio također prisutan i rekao je ti si uz one koji su ubili Hazreti Osmana i ja proklinjem sve one koji su to uradili. To je rekao Hazreti Ali. Obraćajući se Hazreti Zubeiru, Hazreti Ali je rekao da li se ti ne sjećaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao tako mi Boga borit ćeš se protiv Alija.
a ti ćeš biti na strani onih koji rade prekršaje. Kad je ovo čuo, Hazret Zubeir se vratio u svoju armiju i rekao da on neće da se bori protiv Hazreti Alija. I rekao je, ja sam pogriješio u donošenju moje odluke u vezi ovog. Kad su ove vijesti raširile, ljudi su bili zadovoljni, kako god ovi pobunjenici koji su širili, znači, laži i ove pobune, oni su postali vrlo nervozni i zabrinuti. I oni su smislili plan, navečer su se uvukli u Hazreti Alija armiju i kao napali su armiju od Hazreti Ajše radijallahu anha, a također i s druge strane se isto desilo. Oni su napali armiju od Hazreti Alija, jer ovi licemjeri su bili na oba dvije strane armije. I znači oni su se počeli jedni protiv drugih da bore. I ovako je došlo do te borbe, jer oba dvije armije su mislile da su oni prekinuli taj ugovor. Ali ovo je sve bio plan od Abdullah bin Saba ljudi. Kad je ovo izbila borba, Hazreti Ali je poslao po Hazreti Ajšu i tako nadao se da će uz Božju pomoć da se ovo nekako riješi, ali kada je Kamila od Hazreti Ajše došla, to je još veći je kao nemir se prouzrokovao, zbog toga što su ovi pobunjenici opet smatrali kao da će biti otkriveni. Onda su oni napali u pravcu te Kamile na kojoj je bila Hazreti Ajša radijallahu anha. Hazreti Ajša je glasno govorila, o ljudi, zaustavite borbu. I spominjala uzvišenog Allaha i sudnji dan. Kako god ovi pobunjenici nisu slušali i nastavili su da ispaljuju strijele prema Hazreti Ajši i njenoj Kamili. Ljudi iz Basre su bili u armiji od Hazreti Ajše radijallahu anha. I kada su vidjeli kako se ovi ponašaju prema majci vjernika Umul Mu'minin, oni su bili vrlo povrijeđeni i uznemireni i onda su izvedli svoje mačeve i napali su na drugu armiju. I tako, znači, ta Kamila je od Hazreti Ajše bila glavni cilj, ali ashabi su jedan po jedan držali tu Kamilu i jedan po jedan su gubili svoje živote. Hazreti Zubeir nije učestvovao i odmakao se na jednu stranu. Kako god neki zli čovjek je otišao dok je on klanjao namaz i ubio ga je. Hazreti Talha je poginuo na ratnom polju i također su ga pobunjenici ubili. I neki ljudi su shvatili da jedino ako se Hazreti Ajša znači skloni sa ratnog polja, da će ovo zaustaviti se borba. Oni su osjekli te noge toj Kamili i onda su skinuli to kutiju u kojoj je sjedila Hazreti Ajša na zemlju i tada se borba završila. Gledajući na sve ovo, lice od Hazreti Alija je postalo crveno i puno tuge, ali ništa on nije mogao drugo da uradi. Kada je ugledao tijelo od Hazreti Talhe, bio je previše tužan. Iz ovoga možemo da vidimo da ashabi uopšte nisu krivi za ovu borbu, a ovo je sve bio zli plan pobunjenika koji su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Talha i Zubeir su preminuli, ali su bili pod bejatom Hazreti Alija radijallahu anhu. Njih su ubili pobunjenici. Hazreti Ali je prokleo one koji su to uradili, koji su ih ubili. Poslije bitke kod Deve, Hazreti Ali se pobrinuo za povratak Hazreti Ajše radijallahu anha i on je otišao uz nju. On je se pobrinuo da god je želio da ide sa Hazreti Ajšom i krene. Dan kada je ona odlazla, Hazreti Ali je otišao kod nje, izašla je ispred svih i rekla: o moji sinovi, zbog naših dijela mi smo vam zadali bol i rezultat je toga da nismo u dobrim
kao u dobrom odnosu jedni između drugih. Od sada niko ne treba da radi nepravdu jedan prema drugom zbog nekih nesuglasnica koje smo imali jedni između drugih. Tako mi Boga, ali nije bilo nikakvih nesuglastica između mene i Hazreti Alija, osim nekih malih, kao što se ima između rodbine. Drugim riječima, vrlo mali problemi su tu bili. Moja dobra djela su povezana sa poslušnosti Hazreti Aliju. Hazreti Ali je rekao: o ljudi, ovo što je rekla Hazreti Ajša je zaista odlično i puno istine. Ovo su bili jedini problemi koje smo mi imali između nas. Hazreti Ajša je časna supruga vašeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovome svijetu i na budućem. Hazreti Ali je otputovao nekoliko milja sa Hazreti Ajšom da je isprati i naredio je svojim sinovima da odu s njom i da se vrate dan poslije. Ovo je iz Tabari. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori: Hazreti Talha je bio živ poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslije smrti Hazreti Osmana radijallahu anhu nemiri među muslimanima su započeti. Navode je da Hazreti Zubeir, Hazreti Talha i Ajša su bili tog mišljenja da se odmah treba donijeti kazna onima koji su ubili Hazreti Osmana, a s druge strane je bio Hazreti Ali i njegovo mišljenje je bilo da jednostavno, pošto se muslimani razjedinili, trebaju da se ujedine da bi uspostavili ponovo veličinu islama, a osveta ili dodjeljivanje kazne se moglo poslije da donese. Ovo je odšlo do te mjere da su Hazreti Zubeir, Talha i Hazreti Ajša tvrdili da Hazreti Ali je kao dao zaštitu onima koji su ubili Hazreti Osmana, dok je Hazreti Ali tvrdio protiv njih da oni su željeli da svoje neke personalne stvari stave iznad šta vjera nalaže ili jedinstvo islama, i zato što su oni odmah htjeli tu kaznu, i zbog ovoga je došlo do te bitke. I također u toku te bitke jedan vojnik je rekao Hazreti Talhi: da li se sjećaš kad smo sjedili s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i on je rekao da ćeš ti se boriti protiv Alija, ali da strana na kojoj je Ali će biti pravedna. Tada je Hazreti Talha rekao: da, sjećam se, i odmah je napustio tu armiju. I dok je on napuštao to ratno polje, neki vrlo loš čovjek je otišao iza njega i ubio ga je s leđa taj pobunjenik. Tada je taj čovjek otišao kod Hazreti Ali radijallahu anhu i rekao: o vođo vjernika, donosim ti radosne vijesti, ubio sam tvog neprijatelja. Hazreti Ali je pitao: ko je moj neprijatelj? On je rekao: Talha. Tada je Hazreti Ali rekao: i ja tebi dajem radosne vijesti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ćeš biti bačen u džehennemsku vatru. Ja sam sjedio sa Hazreti Talhom u skupu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: o Talha, proćeš kroz mnoge poteškoće na Allahovom putu i osoba koja će te ubiti bit će bačena u džehennemsku vatru. Onda je bila borba Safin. Ova borba se vodila između Hazreti Alija i Amir Muavija u 37. posle hidžre. Safin je ime mjesta koje se nalazi između Sirije i Iraka. Hazreti Ali je otišao iz Kufe sa svojom armijom i kad su stigli do mjesta Sifin, Amir Muavija je već bio postavio kamp. Jedan dio armije je bio uz Evfrat rijeku. Hazreti Ali im je rekao da oni nisu došli da se bore, već da razmotre njihove različitosti. Kako god, Amir Muavija nije želio da pregovaraju. Sirijska armija je zaustavila Alijevu radijallahu anhu armiju da priđu blizu rijeke. Tada je Hazreti Ali radijallahu anhu naredio svojoj armiji da napadnu i oni su
pobijedili tu armiju sirijsku, oni su se povukli i tako su oni mogli da dođu do rijeke. Kako god Hazreti Ali je dozvolio sirijskoj armiji da oni dolaze do rijeke, do vode. Kao što možemo vidjeti da su sirijska armija zabranila Alijevoj armiji da prilaze vodi, ali on to nije uradio, on je dozvolio da oni mogu da uzimaju vodu. Amir Muavija je tražio od Hazreti Alija da preda one koji su ubili Osmana radijallahu anhu, do te mjere da se opet trebalo da počnu da se bore, ali neki ljudi su to zaustavili. Ovo se desilo u 37. posle hidžre. Znači to malo se borbe desilo, ali oba dvije strane su nisu se borile kao što se zna boriti u ratovima, jer su znali koje će biti posljedice takve borbe i pokušali su sve od sebe da postignu mir i s oba dvije strane su se dogovorili zbog svetih mjeseci da potpišu ugovor mira. Kako god ovaj sporazum nije uspio i na početku mjeseca Safer i tad je se opet borba započela. Duže vrijeme su se borili bez pobjede bilo koje strane. I Amir Muavija želja ili taj napor da se bori je počeo da se smanjuje. I onda prema savjetu Hazreti Amar bin As je savjetovao da oni donesu odluku prema Koranu. Neki su se pobunili i u vezi ovoga, ali na kraju Hazreti Ali je prihvatio prijedlog Hazreti Muavija da postavi oba dvojica predstavnika koji će da presude o ovome iz Kur'ana. Ovo se prema historiji zove tahkim. U svakom slučaju Sirijci su postavili Amar bin As, a Abu Musa Ašeri je bio predstavnik od Hazreti Alija radijallahu anhu. I kad su se potpisali ovaj ugovor, svi su se razišli. Ovo je iz historijskih zapisa od Ibn Asir. Hazreti Halifatul Mesih II je ovo objasnio na sljedeći način. U toku borbe ljudi od Hazreti Muavije su stavili Kur'an na svoje koplje i rekli su da će prihvatiti odluku iz Kur'ana i da oba dvije strane trebaju da postave predstavnika. Pobunjenici koji su ubili Hazreti Osmana i koji se pridružili Hazreti Aliju su rekli da je ovo dobra ideja i rekli su da on treba isto da postavi predstavnika. Hazreti Ali je odbijao ovaj prijedlog, ali su oni insistirali i jednostavno nagovorili da i Hazreti Ali postavi predstavnika. I tako oba dvije strane su imale predstavnika. I ovo je bilo u vezi kako da se kazni ko je ubio Hazreti Osmana radijallahu anhu i također da to treba da bude odluka iz časnog Kur'ana. Kako god ova dvojica predstavnika sa oba dvije strane su odlučili da bi bilo najbolje da i Hazreti Ali radijallahu anhu i Amir Muavija predaju svoje liderstvo. Njihov zadatak je bio da nađu način kako da se kazne ove ubice, a umjesto toga oni su odlučili da i Hazreti Ali i Hazreti Muavija se skinu s vlasti zbog toga što su oni razlikovali i kao to je bio cijeli problem. Onda su rekli da muslimani trebaju samo dobrovoljno da izaberu halifu po njihovom izboru, iako oni uopće nisu bili postavljeni za ovu funkciju da odluče. I ovo je bilo totalno pogrešno što su oni uradili. U svakom slučaju oni su sazvali skup i da najave njihovu odluku. Prvo su dao da govori o
predstavnik Hazreti Alije radijallahu anhu i on je rekao kao da on uzima hilafet od Hazreti Alija, to je kao njegova odluka. Onda predstavnik od Amir Muavije rekao je da i on oduzima kao da je Hazreti Ali halifa i da se on slaže sa ovim. Ali je rekao ja ne skidam Muaviju sa mjesta njegove službe i on je kao i dalje emir Sirije. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže Hazreti Amar bin Aus je bio pobožan čovjek i ne želim da ulazim u debatu zašto je on donio ovakvu odluku. Iako je bio pobožan čovjek, sigurno je pao pod utjecaj ovih ljudi. Ova njegova odluka nije bila u redu ili ispravna. Kada su oni rekli svoje odluke, ovi koji su bili na strani Muavije su rekli da je ispravno. Hazreti Ali radijallahu anhu nije prihvatio ovu odluku i rekao je da njihov zadatak nije bio da donesu ovakvu odluku, plus ovo uopšte nije prema učenju Kur'ana. Iste ove osobe koje su ga savjetovale da postavi ovog predstavnika, sada su kao počeli da govore pa koja je poenta bila da ih postavljaju, ako oni ne mogu da donesu kao religijsku ovu odluku. Prvo, Hazreti Ali je rekao nisu prema časnom Kur'anu donijeli ovu odluku, a drugo, sada me pitate zašto sam ja postavio ih kad ste vi bili ti koji ste insistirali da budu postavljeni. Tada su ovi licemjeri rekli mi smo kao nisu se fino izrazili, kao to nema smisla što su oni rekli. Ali zašto si ti onda prihvatio što smo mi kao predložili? Onda su oni rekli, ovi licemjeri, mi smo kao učinili grešku i ti si također i mi tražimo oprost za to od Allaha i kao i ti to trebaš da uradiš. Njihov plan iza ovoga je bio ako Hazreti Ali kaže da je učinio grešku i da se on kaje, da je počinio grijeh i da se kaje, kao što su ga oni na to navodili, to jeste da bi onda njegov hilafet bio oduzet zbog toga kako jedan halifa može to da uradi. Hazreti Ali je rekao ja nisam uradio nikakav grijeh, niti grešku. Ja zašto sam postavio ove da odluče, to je dozvoljeno po islamu. Kad sam ih postavio, rekao sam da ću da prihvatim bilo koju njihovu odluku, ali da bude prema učenju Kur'ana i prema učenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ako nije, onda ja to neću prihvatiti pod bilo kojim uslovom. Rekao je, pošto ja to nisam ništa prekršio, ja ne želim da prihvatim njihovu odluku. Ovi ljudi su onda jednostavno kao odbacili svoj bejat Hazreti Aliju, prema Hazreti Aliju, nisu ga smatrali halifom i onda su počeli da propagiraju da halifa se ne treba da sluša i da se treba prema većini muslimanskih odluka obhoditi i kao da oni slušaju jednu osobu, onda se to i protivriječi časnom Kur'anu, ajetu da svaka odluka je Allahova odluka. Bitka na Hravan se desila u 38. godini posle hidžre, nalazi se između Bagdada i Vasita i ovdje se desila bitka između Hazreti Ali i Haridž. To su ti ljudi koji su tad napustali, tako su ih zvali. Ibn Asir piše u vezi ovoga. On piše da u toku bitke Safin, da bi se primirje potpisalo, Abu Musa Ašari je bio na strani Hazreti Alija, Amar bin Alas je bio sa strane Amir Muavija. Ovo se u istoriji nalazi kao tahkin i grupa sa strane Hazreti Alija, oni su odbacili tahkim, taj dogovor i oni su napustili Hazreti Alija i oni su zvani kao Huarić
i oni su ovo smatrali, ovi Huaridž, kao grijeh. Oni su tražili od Hazreti Alija da ostavi hilafet i kao da se on pokaje zato što je napravio grijeh odbijajući ovu njihovu odluku, ali je Hazreti Ali to odbio. I ovo sam već objasnio zašto je on to odbio. Hazreti Ali je tada bio znači preokupljen planovima da ide u Siriju protiv Amir Muavija, dok su ovi licemjeri koji su odvojili od njega pokušavali da rade razne smicalice. Stavili su Abdullah bin Wahaba za svog vođu i oni su krenuli iz Kufa prema Nahravan. Također armija od ovih licemjera iz Basre se s njima spojila. Hazreti Abdullah bin Habab, koji je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je bio ubijen zato što se složio sa stranom Alija radijallahu anhu. Ubili su također i njegovu trudnu ženu, rasjekli su joj stomak. Ubili su 3 žene iz te plemena. Kad je ove vijesti došle do Hazreti Alija, on je poslao Haris bin Murra da istraži. On im je otišao kao izaslanik, ali su ga oni također ubili. Zbog ovoga Hazreti Ali je promijenio mišljenje, umjesto da ide u Siriju, poslao je armiju 65.000 i oni su bili spremni protiv Sirije, ali sada se borba desila sa Huaridž. Kada je Hazreti Ali stigao u Nahravan, on je prvo pozvao da se potpiše ugovor mira. Hazreti Ebu Ejub Ensarija njemu je dao zastavu i rečeno je kogod stane ispod ove zastave da će biti zaštićeni. Kada su to čuli, 100 ljudi od Huaridž, njih je bilo totalno 4.000, su se stali pod tu zastavu. Jedino 1800 ljudi od tih Huaridž su sa tim poglavicom krenuli u tu borbu, ostali su se vratili u Kufa i oni su se suprotstavili od 65.000 armiji i svi su bili pogubljeni. Prema jednom hadisu kao 10 ovih je preživjelo. 7 Alijevih vojnika su postali šehidi. Hazreti Amra bin Abdirahman, da prije nego što je Hazreti Ali otišao u Basru, posjetio je Ummi Salama radijallahu anha, cijenjenu suprugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekla je: idi naprijed uz Allahovu zaštitu, tako mi Allaha, ti si na istinitoj ili ispravnoj strani i istina je uz tebe. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da ostanemo u svojim kućama i da se ne bojim da budem neposlušna Allahu i njegovom poslaniku i ja bi krenula sa tobom. Ali tako mi Allaha, šaljem svoga sina Omera uz tebe, koji je draži meni od same sebe. On mi je najdraži. Hazret Halifatul Mesih kaže da još ima detalja o životu Hazreti Alija radijallahu anhu i da će i nastaviti sljedeće sedmice. Hazur kaže: ja ponovo tražim da dovite za Ahmed i muslimane iz Alžira i Pakistana. Neke dobre vijesti u vezi Alžira. 2 suda su oslobodili mnoge Ahmedi muslimane koji su bili privedeni na lažnim prijavama. Da uzvišeni Allah podari, blagoslovi ove sudije koji su ispunili pravdu prema ovim ljudima. Hazur se molio za ove sudije koji su poduzeli ovaj korak da ih Allah nagradi zato što postupaju pravedno i omogući drugima da učine isto. Rekao je da oni koji su
na moćnim položajima u Pakistanu postupaju nepravedno, neka im Allah omogući da se riješe zlobe i podari im razum. Međutim, za one za koje Allah ne smatra da su reformisani, neka budu brzo kažnjeni i neka Allah stvori olakšanje za Ahmed i muslimane u Pakistanu. Dalje je Halifatul Mesih rekao da bi Ahmedi u Pakistanu trebali posvetiti da klanjaju svoje namaze, posebno na filan namaze. Hazreti Halifatul Mesih je naveo neke dove koje trebamo da učimo. Također je spomenuo istakfar i salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na file obavezno. Hazreti Halifatul Mesih je rekao: danas ću da klanjam neke dženaze poslije džume, dženaze u odsustvu. Prva dženaza je od Humda Abbas sahiba, koja je bila supruga Abbas bin Abdul Kadir Shahin iz Khairpura. Preminula je 20. decembra 2020. godine u 91. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njen otac je pohađao King Edward College. On je bio doktor. I zato što je bio impresioniran jednim kolegom, studentom, on je dao bejat u ruci Hazreti Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu i primio Ahmedijat 1926. godine. To je njen otac. Zajedno sa svojom suprugom je primio Ahmedijat. Humda Saba se udala za Abbas bin Abdul Kadir 1951. godine. On je bio unuk od Maulana Abdul Majid sahib, ashab obećanog Mesija alejhi selam. 1974. njen suprug je bio ubijen. Poslije kada je njen suprug poginuo, postao šehid, pokazala je uzorno strpljenje. I tako kad je on bio ubijen, jedan od njenih rođaka koji nije bio Ahmedi rekao je da je samo on ubijen dok je bio na pravom putu. Međutim, ona je odgovorila rekavši da je počašćena što je zapravo njen muž šehid dok je slijedio istinu i pravi put. Hazreti Halifatul Mesih V je rekao da je jedna od njenih najbližih prijateljica iz škole se udala za generala Zia ul Haq. Međutim, ona nju nikada nije obišla, rekavši da nije zainteresovana za održavanje odnosa sa suprugom nekoga ko se usprotivio i zlostavljao obećanog Mesiju alejhi selama. Njena prijateljica rekla da kao svi su je posjetili, ali ona nije, i onda je ona ovo odgovorila da joj neko ne treba ko zlostavlja obećanog Mesiju alejhi selama. Bila je vrlo pobožna, redovno je klanjala svoje namaze, bila je na čelu finansijskog udjeljivanja uvijek, iste navike usadila u svoju djecu. U toku mjeseca Ramazana mnogi bi dolazili da se iftare u njenoj kući svaki dan. Imala je veliku vezu i ljubav prema hilafetu. Redovno je pisala mi pisma. Do zadnjih svojih dana je proučavala knjige obećanog Mesija alejhi selama, također drugu literaturu zajednice, uključujući Al Fazal novine. 2006. njena najmlađa kćerka i dvoje unučadi su poginuli u saobraćajnoj nesreći, i ovo je izdržala sa strpljenjem, pokazala je samo strpljenje. Svi su imali veliku ljubav prema njoj, ne Ahmedi i njene rodbina. Iza sebe ostavlja 3 kćerke i 2 sina. Oni žive u Americi, Kanadi i Norveškoj. Da uzvišeni Allah da njenom potomstvu da budu u stanju da nastave da rade njena dobra djela, i neka Allah uzdigne njen status na ahiretu.
Sljedeća dženaza je Rizvan Sejd Naim Sahib koji je preminuo 13. oktobra u 70. godini. On je iz Iraka. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njegov sin piše, da je njegov otac sanjao Sejd Abdul Kadira Džilanija u snu. I tada mu je on u snu pokazao na jednu zajednicu i kao njihovog vođu i dao mu je u snu neke cipele. On je to odbijao, rekao je ja nemam taki status da nosim nečije cipele poput Sejd Abdul Kadir Džilanija, ali na kraju ih je uzeo. Poslije je također sanjao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je najavljivao dolazak njegovog iskrenog sluge i tako da je njegov otac shvatio kada je vidio na MTA program u vezi džemata i tako se pridružio zajednici. On je bio vrlo pobožan, pomagao je svojoj porodici i siromašnim. Iako nije bio dobrog zdravlja, uvijek je govorio o Ahmedijatu i uvijek je govorio svojoj porodici, familiji da trebaju da prihvate Ahmedijat. Sada je njegov sin, zet i supruga prihvatili Ahmedijat i da im, dragi Allah, učvrsti njihovu vjeru i podari da rade dobra djela kao on i da uzvišeni Allah uzdigne njegov status na ahiretu. Sljedeća dženaza je od Mali Ali Muhammed Saheb koji je preminuo 20. augusta 2020. u 90. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1974. je imao čast da bude pritvoren na Allahovom putu. On je imao veliko poštovanje prema ljudima koji su dali život da služe u džematu kao mualimin, misionari. Bio je regularan da klanja tahadžud, namaze, da posti. Bio je vrlo gostoprimiv i brinuo se za siromašne. Uvijek se obhodio prema svojim porodici i rodbini prelijepo. Bio je vrlo pobožan, učio je Kur'an i mnoge je podučavao Kur'anu. Iza sebe ostavlja 3 sina i 11 unučadi. Jedan njegov sin služi kao misionar u Keniji i zbog obaveza tu nije mogao da prisustvuje dženazi svog oca. Da mu uzvišeni Allah podari sabor, da uzvišeni Allah bude milostiv i oprosti umrlom i da mu uzdigne status na ahiretu. Sljedeća dženaza je od Ihsan Ahmed Sahib iz Lahora, sin od Šaka Mahmud Sahib. Preminuo je 27. jula u 35. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun i to od komplikacija od koronavirusa. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. U zadnje 2 godine je služio kao predsjednik u Lahor džamata. Također je služio kao sekretar za nove Ahmedi muslimane. Imao je veliki žar da propagira poruku Ahmedijata i hvala uzvišenom Allahu 8 osoba je primila Ahmedijat preko njega. Iza sebe ostavlja suprugu i 2 sinova. Jedan ima 6 godina, a jedan 3. I kćerka koja ima 5 godina. Svoje roditelje, 3 brata i 2 sestre. Da im uzvišeni Allah podari sabor i da bude zaštitnik ovoj djeci i da oni nastave da rade dobra djela od svog oca, da uzdigne status njegov na ahiretu. Sljedeća dženaza je od Riazuddin Šems Saheb, koji je najmlađi sin od Jalaluddin Šems Saheb. Preminuo je 27. maja. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Hazreti Mija Sadiq Saheb, Muhammed Sadiq Saheb je bio njegov pradjed, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. I drugi djedovi su mu bili ashabi obećanog Mesija alejhi selama. On je bio Musi i iza sebe ostavlja 2 kćerke i 1 sina. Da uzvišeni Allah podari njegovoj djeci sabor. Njegova supruga je preminula prije njega.
da Allah se ophodi s milošću prema njemu i oprostom i da uzdigne njegov status na ahiretu. Njegov brat piše da je on posjedovao mnoge dobre kvalitete, bio regularan u svojim namazima i uvijek je to savjetovao svoju djecu. Imao je veliku vezu i ljubav prema hilafetu i uvijek bi govorio da uvijek ostanu povezani s hilafetom. Prije 2 godine se razbolio i došao je ovdje. Iako je bio puno bolestan, on je pokazao toliki sabor i bio je vrlo veseo. Ako bi bio zabrinut, to je samo bilo zbog svojih kćerki, ne zbog sebe. Svi su ga pamtili po njegovom osmijehu na njegovom licu i uvijek se prema svima ophodio prelijepo da ga uzvišeni Allah daruje svojom milošću i oprostom i uzdigne njegov status na ahiretu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله